U više crnogorskih gradova večeras su održane autokolone nakon što su građani na društvenim mrežama pozvani da se okupe na taj način u znak otpora fašizmu i zdravstvenom genocidu. Kako prenosi radio televizija Crna Gora, učesnici autokolona nosili su crnogorska državna obeležja. Autokolone su prošle ulicama Podgorice, Nikšića, Cetinja. Vijesti navode da je grupa građana sa državnim obeležjima i uz par zapaljenih baklji oko 18 časova krenula u autokolonu ulicama Podgorice. U koloni je veliki broj vozila. Kroz Cetinje je prošla autokolona u kojoj je učestvovalo više od 50 automobila u pratnji policije, dodaje radio televizija Crna Gora. Tokom skupa u Bijelom polju povređen je novinar televizije Vijesti Sead Sadiković. Sadiković je za Vijesti rekao da ima lakše povrede u predelu glave. Vijesti navode pozivajući se na nezvanične informacije iz uprave policije da su privedena dva napadača da se zaostalima traga. Na društvenim mrežama danas su pozivani svi Crnogorci da u 18 časova u svim gradovima započnu autokolone u znak otpora fašizmu i zdravstvenom genocidu. Autokolone se i dalje održavaju u Crnoj Gori uprkos apelima nadležnih i političkih stranaka da to ne čine jer su na snazi stroge epidemiološke mere kojima se zabranjuje ovaj vid okupljanja.